Srpske i grad Doboj. Amaterska liga u kuglanju danas je završena u Derventi svečanim uručenjem medalja i diploma najboljim takmičarima. Sportsko-rekreativni centar Olimp samo par mjeseci nakon otvaranja kuglane u svom kompleksu već izrodio odlične sportiste, tako da je prvo mjesto u kuglanju osvojio najmlađi među njima Nikola Brković. Nikola Brković sa osvojenim prvim, Boban Kovačević drugim i Darko Petković sa osvojenim trećim mjestom izdvojili su se kao najbolji kuglaši u novo otvorenoj kuglani Sportsko-rekreativnog centra Olimpu Derventi, jedinoj u ovom gradu. Reci mi, otkad se baviš kuglanjem i otkud ta ljubav prema kuglanju? Pa kuglanjem se bavim već negdje 3-4 mjeseca, u stvari kako je ova kuglana naša otvorena, a ljubav prema kuglanju tu sam nekako od oca primio, pošto on se prije bavio sa tim, tako da sam uz njega počeo da se bavim tim. Aha, znači nastavit ćeš da se baviš kuglanjem? Pa, vjerovatno. Takve smo ambicije. Sad ćemo vidjeti dalje šta će da se izdešava. Ipak je to onako prilično rijedak sport? Pa, jeste rijedak ovdje u našim krajima, ali svijet je dosta popularni. Je li treba neka posebna priprema, treninzi za kuglanje? Kako se pripremate? Pa ne treba, mislim, treba samo dobra volja i da... Jaka ruka, jel? Pa ne treba baš to... Sad relativno, ali treba samo dobra volja i da se zavoli taj sport, ali većina u jednom proba, on ostaje duže vremena u tom sportu. A reci mi, je li bila jaka konkurencija tokom takmičenja? Ko se sve takmičio? Pa bila je dosta jaka konkurencija, znači većinom su ovdje takmičili ljudi iz Dervente, ali eto, posrećilo mi se i osvojio sam. Nastavljamo sa aktivnostima u kuglani. Kuglaški klub će kraj mjeseca juna da održi memorijalni turnir u kuglanju, a danas smo, pored dodjele nagrade najboljim kuglašima, organizovali i sastanak sa roditeljima za djecu predškolskog uzrasta, koja će u narednom ljetnom periodu, tačnije u periodu do kraja avgusta, da pohađaju besplatnu školicu sportova u Sportsko-rekreativnom centru Olimp. Školica će biti koncipirana tako da će sa djecom raditi 6 licenciranih instruktora, svaki iz svoje oblasti. U predstojećoj sezoni Sportsko-rekreativni centar Olimp imaće i tekako bogat sadržaj. Pored osnovnih sportskih disciplina, tenisa, plivanja i kuglanja, bit će tu za svakog ponešto. Od koncerata, pozorišnih predstava i književnih večeri pa do skorog otvaranja restoranskog dijela kompleksa. I ono što je još aktuelno i svježe jeste učešće mladih tenisera teniskog kluba Novak na turniru u Bijeljini. Takmičari teniskog kluba Novak, Marko Ćorić, Dajan Ćorić i Luka Đukić učestvovali su na turniru do 14 godina Teniskog saveza Republike Srpske u Bijeljini. Takmičar Dajan Ćorić stigao je do polufinala, tako da mogu da kažem da smo mi ispred kluba izuzetno ponosni na ono što su oni napravili u Bijeljini, a za 2 sedmice imamo mi turnir do 14 godina, također koji je u kalendaru Saveza i nadamo se da će tu biti još bolji, tako da sa tim turnirima upravo je sezona koja je počela i tako da što se toga tiče takmičari našeg kluba kojih je trenutno 7 u grupi do 14 godina, učestvovat će na brojnim turnirima do kraja oktobra, a također i takmičari do 16 godina igraće do kraja avgusta ligu do 16 godina. Otkad se baviš tenisom? Od svoje 9. godine. Voliš tenis? Da. Treniraš puno? Da. Juče ste bili u Bijeljini, kako si prošao? Dobro sam prošao, ispao sam u drugom kolu. Je li to dobro? Jeste, za mene je dobar uspjeh. Je li bila jaka konkurencija? Jeste. Je li ti dobro ovdje, zadovoljan trenerima, jesi zadovoljan uslovima ovdje na teniskim turnirima? Pa što sam gledao pa kod prošlih terena, ovo je meni najbolji teren i sve ovdje je super. Ste prošli juče u Bijeljini? Ja sam ispao u polufinalu. Ali zadovoljan si ipak uspjehom? Da. Je li bila jaka konkurencija? Nako nije. Od kad se baviš tenisom? Od svoje 8. godine. I nastavit ćeš se baviti. Je li imaš nekog svog uzora? Novak Đoković. I za kraj, informacija koja će vjerovatno obradovati ne samo Dervenčane, već i sve ljubitelje plivanja u okruženju. Sezona kupanja na Sportsko-rekreativnom centru Olimp počinje 20. juna u četvrtak sa svečanim otvorenjem 22. juna u subotu, kada će biti održan i upis u besplatnu školu tenisa. Spremite se i kupaći u ruke jer ljeto je...